Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana u okviru obeležavanja trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova, koja se održava od 31. jula do 2. augusta. Održana je i svečana sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Obredom sečenja slavskog kolača započelo je obeležavanje Svetog Ilije, koji se od prošle godine obeležava u okviru pomenute manifestacije. Nakon nastupa rock grupe Van Gogh i lokalnih rock bendova, na ovaj praznik tačno u podne održana je svečana 44. po redu sednica Skupštine opštine Stara Pazova, koja je otvorena intoniranjem himne države. Bila je to prilika da se ostvare na zajedničku saradnju sa opštinama iz zemlje i okruženja. Prva saradnja ostvarena je pre tačno 40 godina sa Slovačkom, istaknuto je na svečanoj sednici, i od tada do danas opština Stara Pazova ostvarila je izuzetnu saradnju sa preko 10 prijateljskih i bratskih opština. U poslednjih 7 godina zaposleno je oko 12.000 stanovnika u Staropazovačkoj opštini, što dovoljno govori o tome koliki je napredak načinjen, istakao je prvi čovek opštinskog rukovodstva Đorđe Radinović. Poslednjeg dana obeležavanja ove manifestacije na programu je koncert Sanje Ilića i Balkanike, čime se završavaju ovogodišnji dani opštine Stara Pazova. Zbog održavanja trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova na snazi je izmena režima saobraćaja na delu državnog puta 2. Gareda broj 127 u Staroj Pazovi, deo ulice Svetosavska i ulica Vuka Karadžića. Obustava saobraćaja trajaće do sutra 3. avgusta do 12 sati, a vozila će u tom periodu biti preusmeravana na ulice Branka Radičevića i Jana Sikore. U okviru obeležavanja Dana roda avijacije, ministar odbrane Aleksandar Vulin, komandant 204. vazduhoplovne brigade ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, brigadni general Željko Bilić i članovi porodice Pavlović prisustovali su svečanom otkrivanju table s novim nazivom vojnog aerodroma pukovnik pilot Milenko Pavlović na aerodromu u Batajnici. Putevi Srbije spremno i organizovano dočekuju 1. avgustovski vikend, jedan od najfrekventnijih u letnjoj sezoni, kada se očekuje pojačan intenzitet saobraćaja na srpskim autoputevima. Prošlog vikenda je kroz naplatnu stanicu u Staroj Pazovi u oba smera prošlo 110.000 vozila. Povećan broj vozila je primetan tokom celog dana, ali je najveća koncentracija u popodnevnim satima, što treba izbjegavati ukoliko je moguće. U cilju što bržeg prohodnosti, sve naplatne stanice i šalteri rade bez pauze, tako da su čekanja svega nekoliko minuta, a sve je popularnija i elektronska naplata putarine, i na ovaj način se odvija svaki treći prolazak kroz naplatnu stanicu. Putem internet stranice www.putevi-srbije.rs, aplikacije za mobilne telefone Putevi Srbije, društvenih mreža kao i promenjivih poruka na portalima postavljenih duž autoputeva, moguće je stalno se informisati o situaciji na srpskim autoputevima. Iz ovog preduzeća apeluju na sve učesnike u saobraćaju na maksimalan oprez i strpljenje u vožnji, jer nekoliko minuta bržeg dolaska svakako nije vrednije od života. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova od danas do kraja letnje turističke sezone sprovodit će mere pojačane kontrole nepropisnog korišćenja telefona i drugih uređaja za komunikaciju od strane vozača. Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima propisana je novčana kazna u fiksnom iznosu od 10.000 dinara. Potpredsednik vlade i ministar policije Nebojša Stefanović prisustvovao je danas dodeli ukupno 80 vatrogasnih i službenih vozila organizacionim jedinicama koje je nabavio MUP i istakao da će građane štititi dobro opremljena policija i vatrogasci. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić kaže da su uvođenjem paušalnog oporezivanja za građane koji izdaju stan, sobu ili kuću želeli da motivišu ljude da ne rade na crno, jer će kazne biti i više od pola miliona dinara. Od početka avgusta Pošta Srbije izmenila je cene poštanskih usluga u unutrašnjem saobraćaju, pa obično pismo sada košta 27 dinara, dok slanje preporučene pošiljke do 20 grama iznosi 81 dinar, objavilo je ovo javno preduzeće. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije mečom protiv Tajlanda kreće po vizu za olimpijske igre na kvalifikacionom turniru u poljskom Vroclavu. Sutra ih očekuje duel protiv Portorika u istom terminu, dakle od 17 sati, a u nedelju rival je Poljska od 20:30. Pobednici 6 kvalifikacionih grupa izborit će plasman na olimpijske igre u Tokiju sljedeće godine.
Republički hidrometeorološki zavod upozorava da su vremenske nepogode moguće u noći između petka i subote i u subotu. Na teritoriji cele zemlje prognozirane su veoma visoke vrednosti UV indeksa. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 17 do 20 stepeni, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vestima. Hvala na pažnji i prijatno večer.